Konkurs organizuju Ministarstvo odbrane i Ministarstvo prosvete s ciljem promocije vojnog poziva i približavanja tradicionalnih nacionalnih vrednosti osnovcima. Učenici od 1. do 8. razreda koji žele da iskažu svoju kreativnost i maštovitost mogu to učiniti u jednoj od 3 kategorije umetničkog izraza. Mladi poštovaoci pisane reči u kategoriji srpski jezik moći će da konkurišu literarnim radom, pesmom ili proznim tekstom. Talentovani za slikarstvo u kategoriji likovna kultura mogu da prilože likovni rad u tehnici po izboru, dok će osnovci koji se opredele za kategoriju tehnika i tehnologija imati priliku da izradom kratkog videoklipa ili makete na najbolji način predstave njihovo viđenje zadate teme. Za pobednike konkursa i njihove nastavnike Ministarstvo odbrane pripremilo je vredne nagrade. Prvo mesto donosi nagradni boravak u vojnom hotelu na Tari, drugoplasirani će dobiti nagradni boravak u vojnom objektu za odmor i rekreaciju u Vrnjačkoj banji, dok će 3. mesto biti nagrađeno boravkom u vojnoj ustanovi Morović. Svi učesnici konkursa treba da ispoštuju propozicije koje nalažu da rad treba da bude originalna kreacija i da ne sme da narušava autorska prava niti intelektualnu svojinu drugih lica. Đaci koji žele da učestvuju na konkursu treba da predaju radove nastavnicima razredne ili predmetne nastave do 21. februara naredne godine. Nastavnici će odabrati najbolje radove, a posle izvršene selekcije potrebno je dostaviti izabrane radove najkasnije do 7. marta naredne godine Upravi za tradiciju, standard i veterane Sektora za ljudske resurse Ministarstva odbrane Republike Srbije. Detaljne informacije o konkursu mogu se pronaći na sajtu Ministarstva odbrane.